za opštinu Prijepolje vredna i značajna donacija. Radi se o opremi za porodilište u okviru gradske bolnice. Usluge porodilište u Prijepolju koriste i susedne opštine, Nova Varoš i Prijepolje. Biće potpuno opremljen porođajni prostor sa uslovima za operacionu salu koja je do sad bila na odelenju hirurgije i pacijente, samim tim i novorođenčad smo morali da nosimo na sprat iznad. Tako da ova donacija u iznosu od oko 60.000 eura ima stvarno pravu namenu i koristit će naši najmlađi novorođeni sugrađani, ali i komši iz Nove Varoši i Sjenice. Rekao sam u zahvalnosti Japanskoj ambasadi i narodu Japana da ovo nije prva donacija koju dobija naš grad i naša opština, da smo mi u 2012. u više navrata uz pomoć novca dobijenog od japanske vlade realizovali više projekata, među njima opremanje i dogradnja, potpuna rekonstrukcija zgrada dečjih vrtića, nabavka opreme i aparata za različite odelenja u okviru gradske bolnice i mi smo zahvalni ambasadi i narodu Japana što prepoznaje potrebe Prijepolja u ovom slučaju vrlo značajne u okviru zdravstvene zaštite.